tokom ove kampanje podržavaju naše zvanatu. Drage moje komšije i prijatelji, ja vas sve srdačno pozdravljam i selam i drago mi je što nas večeras vidimo ovolikome broju. Jer mi večeras sa ovog centralnog skupa šaljemo jasnu poruku i gradu i svijetu i dobronamjernima i onima manje dobronamjernim da Savez za bolju budućnost pobjeđuje skupa sa svojim Batutinom Batom Hadžiefendićem na izborima 2. oktobra.